Obećala si jednom u detinjstvu da ćeš biti večna. Otkle god da se vraćali, da ćemo te zateći. Kao senku ispod kućne strehe. Kao kućni prag. Nije bilo ni jedne naše plovidbe, a da nisi kao ribarske žene presedela na pučini, gledajući. Nije bilo bure, ni brodoloma, a da nismo posle njih, pored neba, ugledali i tvoje lice. Gde god bismo se probudili, bila si u prozoru, ti i sunce. Bila si nam uvek na dohvatu ruke, kao voda, uvek, kao vazduh, prisutna i neophodna. Obećala si nam da ćeš biti večna, kao sve što nas na svetu dočekuje i ostaje posle nas. I kad si umirala, činilo se da se osjećaš krivom, što nas napuštaš.